Brate, ljuštiš kedera jebeno. Pa ljušti se keder, majmune. Joj, to je strašno. A ti da umočiš celu. Budala počeo da ga sječe, jebe. Ajde, posoli. Duvana više nemam. Ja sam otišla. Gdje ćeš, Marija, sedi jebe. Sedi da se družimo. Si lobanju da mu osjećaš? Brate, ali di smo mi, brate, u pizdu, mare. Šta mu radiš, brate? Ajde sad. Sad, suši jebote. Ja imaš i bibera i soli. Ma ne, ne sme. Ne sme. Da, ne smijem. Ma ne smeš. Da imam bibera. Ne smeš. Pušta se. Jeli žvači me. Žvači. Što mi nisi rekao pikamo da jedem pa lepo ko čovjek. Dobro, te ovaj tu povraćati jebe u materu. Pojeben ti oce. Jedi dalje, ajde. Evo to je repiće. Jedi. Uzmi repić. Ajde. Vidi kako te gedi. Vidi. Ajde bre, ništa gadnije u životu mislim. Ajde ti Pešo, probaj. Ne, on rekao će da jede. Sad Ajde dalje, nastavi. Ajde, zažmuri. Zažmuri. Ajde bre. Jače, više. Ajde. Kaka si džana, ajde bre. Puši bre, kurac pojede ti. Ne mogu spoda. Uvali dan. A? Veš kod žiki tamo da si. Ispalio si, brate. Zajebi smrdi bre, oči. Od crklu prekiče. Zato sam ti ja i dono mrtvu, brate. Dono mi je mrtvu, dono najsmrdljiviju. Sve pre 3 dana i stavio na sunce, nisu smrdi dobro.